Ministar zdravlja Republike Srpske se uhvatio za glavu 29. novembra ove godine, kada mu je stiglo pismo iz Luksemburga. Iz Evropske investicione banke su njemu i ministru financija poručili da od para za rekonstrukciju Banjalučkog kliničkog centra nema ništa. Tender za odabir nadzornog organa koji je trebalo da proprati svaki detalj trošenja para projekta vrijednog 84 miliona evra nije još završen. Zato su iz Evropske banke pismeno, kako saznaje BN Televizija, Draganu Bogdaniću i Zoranu Tegeltiji oštro priprijatili. Faza konstrukcije drugog podprojekta kliničkog centra u Banja Luci počela je da trpi zbog neočekivanih nepravilnosti i Evropska investiciona banka je ozbiljno zabrinuta oko realizacije ovog projekta. Sve dok konsultantski organ ne bude formiran, Evropska investiciona banka ne prihvata dalje radove na podprojektima, neće vršiti nikakve isplate u okviru finansijskog ugovora. Radove trenutno prati Zavod za izgradnju Banja Luka, kako i piše na tabli ispred gradilišta na Paprikovcu. Odnosno, zavod izgleda samo nadgleda klinički centar, jer su radovi u zastoju. Problem je što je tender za izbor supervizora raspisan još prošle godine, ali odabir jednog od pet prijavljenih firmi se iz nekog razloga odugovlači. U ministarstvu tvrde da je u pitanju procedura, iako je još 27. novembra prošle godine Evropska investiciona banka poslala predloženu kratku listu najboljih firmi. Od tada je prošlo 5 mjeseci. U toku su pripreme za drugu fazu realizacije projekta koja će se odnositi na izgradnju novog objekta sjevernog krila. Rušenje određenih nekonstruktivnih dijelova u centralnom medicinskom bloku radi reorganizacije prostora i druge radove. Za ovu fazu prema pravilima Evropske investicione banke neophodno izvršiti izbor konsultantske firme koja bi bila zadužena za poslove praćenja i kontrole realizacije ugovora i supervizije nad izvođenjem radova. Tenderska procedura za izbor konsultantske firme za obavljanje ovih poslova je u toku. Krajnji rok za odabir nadzornog organa je 12. jun ove godine. Kategorični su u Ministarstvu zdravlja i poručuju da će do tada sve biti završeno. Također tvrde da je do zastoja došlo zbog izvođača radova Vameda. U Ministarstvu financija nisu upućeni. Pa da bi to prekinuli, ja moram potpisati ugovor. A nije tačno. Nezvanično saznajemo da bi ministar zdravlja najradije da kupi i ugradi u klinički centar jeftinije materijale od planiranih u ugovoru, a za to mu naravno treba odobrenje nadzornog organa koji još nije formiran. Kompletna rekonstrukcija centralnog bloka Banjalučkog kliničkog centra i izgradnja sjevernog krila pompezno su najavljeni 2. februara 2015. godine kao projekat vrijedan 84 miliona evra. Sve troškove je trebalo da snosi budžet Republike Srpske, međutim, danas se na gradilištu nalazi samo jedan bager koji očigledno sakuplja prašinu. Svoj amin rekonstrukciji dao je i Milorad Dodik u februaru kada je počela da se ruši stara betonska konstrukcija sjevernog krila. Uvjeren smo da dinamika će biti ispoštovana i na kraju ovog puta dobit ćemo najsavremeniji klinički centar u regionu. Evo, meni je zadovoljstvo i kao čovjeku i kao ministru što danas prisustvujemo u početku realizacije jednog projekta koji je sigurno najznačajniji u posljednjih pa možda i 50 godina. Tada se govorilo o jednoj od najboljih zdravstvenih ustanova u regionu, koja je trebalo da bude završena za 42 mjeseca. Postavlja se onda pitanje zašto Dragan Bogdanić ne završi svoj dio posla i tendersku proceduru sprovede do kraja. I kome smeta supervizor koji će samo da nadgleda trošenje para, kako ne bi otišle na pogrešna mjesta i u pogrešne ruke.